Dobar dan, Miha Duk, generalni sekretar naše stranke. Evo, gospodine, za početak, dakle, ono, generalno, na kojim razinama, što očekujete od ovog EMA? Dakle, naša stranka, danas evo upravo predajemo liste za sve nivoje u Bosni i Hercegovini, dakle, parlament Bosni i Hercegovini, federacija Bosni i Hercegovini i kantonalni skupštini federaciji Bosni i Hercegovini. Napominjem da smo dvije zajedničke priče oko Vinca Bečirovića, to smo predali prije 20-30 dana. Naša stranka očekuje da, već sam jednom govorio da poslije oktobarskih izbora, dakle poslije 3. oktobra, nijedna odluka u Bosni i Hercegovini ne bude donijeta bez saglasnosti, odnosno zelenog svjetla naše stranke. Govorimo i o državnom parlamentu i parlamentu federacije Bosni i Hercegovini i mi za kantonalnu skupštinu. Ponosan sam na kandidate koje danas naša stranka predaje. Dakle, radi se o ljudima koji imaju svoj integritet i pokoznam koji put naša stranka zaista je birala najbolje za građane Bosne i Hercegovine, a iskreno se nadam da će građani Bosne i Hercegovine prepoznati naše kandidate u oktobru i dati im mogućnost da započete procese koje smo počeli u kantonu Sarajevo sa premijerom Portu, nastavimo širom federacije Bosne i Hercegovine i na nivou Bosne i Hercegovine. Što je sa mogućim koalicijama, dakle, na ostalim nivoima, evo rekli se za člana predsjednika Denis Bečirović, ali može li ta trojka Sarajevska dalje, da, dakle, mi se uopće o tome već razgovaralo? Dakle, nije. Dakle, u ovom trenutku sve stranke, većina ovih stranaka izlaze zasebno, a postoji opcija i zaista se razgovaralo, ne na konkretnom nivou, ali se razgovaralo da poslije izbora sjednemo i da napravimo neku zajedničku priču zajedno kao što smo to uradili u kantonu Sarajevo 2018. i 2020. na lokalnim izborima, da ta priča nastavi da živi i poslije ovih opštih izbora.